Slede vesti na programu radio televizije Stara Pazova. U toku su radovi na uređenju centralne građevinske zone u Novim Balonovcima, kojima se uređuje školska ulica prema spustu ka Dunavu i prostor oko hrama Svetog Vasilija Ostroškog, Doma kulture, osnovne škole i Doma zdravlja. U pitanju je druga faza uređenja centra, s obzirom da je u prvoj rekonstruisana glavna ulica u ovom naselju u dužini od 340 metara. Radove sa preko 50 miliona dinara zajednički finansiraju Ministarstvo privrede i opštine Stara Pazova u okviru programa Podrška razvoju regionalne i lokalne infrastrukture. Svi oni koji su na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje i žele da započnu sopstveni biznis imaju priliku da prođu dvodnevnu obuku koja će se održati utorak i sredu 13. i 14. marta u maloj sali Bele zgrade u Staroj Pazovi s početkom u 10 časova. Zainteresovani se mogu prijaviti putem broja telefona 317456 ili slanjem ličnih podataka na e-mail kzmstarapazova@gmail.com. Pored edukacije, polaznici će nakon završene obuke dobiti certifikat Nacionalne službe za zapošljavanje. Obuku za početnike u biznisu organizuju opštine Stara Pazova i regionalna razvojna agencija Srem uz podršku Staropazovačke kancelarije za mlade, a program finansira Ministarstvo privrede Republike Srbije. U organizaciji Odeljenja za poljoprivredu sa Poljoprivrednom stručnom službom u Sremskoj Mitrovici za poljoprivrednike u Staroj Pazovi u utorak sa početkom u 11 časova u velikoj sali Bele zgrade biće održano još jedno predavanje u zimskom periodu. Teme će biti šta i kako proizvoditi, integralna proizvodnja, tehnologija proizvodnje kukuruza i soje, rezidba vinove loze i IPAR 2. Dosadašnje iskustvo je pokazalo da poljoprivrednim proizvođačima svaka nova informacija i saznanje uvek dobro dođu. Predškolska ustanova Radost u naselju Banovci Dunav domaćin je međunarodnog stručnog skupa na temu kreativni igrovni materijal u radu sa predškolskom decom. Skup je međunarodnog karaktera s obzirom da istom prisustvuju stručni radnici iz Slovenije pored predstavnika Ministarstva prosvete, profesora sa visokih škola za vaspitače, stručnih saradnika i direktora 28 predškolskih ustanova iz čitave Srbije. Skup ima za cilj da učesnicima da odgovor na pitanja da li su igračke poučne i bezbedne, koliko utiču na razvoj dečije mašte i da li podstiču formiranje stereotipa. Na pojedinačnom prvenstvu Srbije u šahu koje se igra u Novom Sadu, velemajstor Aleksandar Inđić pobedio je u četvrtom kolu Ratkovića. Pobedu je zabeležio još Damjanović protiv Rebrenovića, a remijem su završene partije Đorđević Sedlak, Perunović Savić i Marković Markuš. U vođstvu na tabeli posle četvrtog kola je Marković sa 3,5 poena, Inđić je na deobi drugog mesta sa 2,5 poena. A u Vojki na pojedinačnom prvenstvu opštine u šahu sinoć su odigrane partije osmog kola. Pobede su zabeležili Miloš Stanković protiv Okilja, Gajin je savladao Lazića, Vukašin Grčić ili Vukovića. Remijem su završene partije Radulović Azarić i Skoko Ivković. Posle osmog kola na tabeli vodi Azarić sa 6,5 poena ispred Miloša Stankovića koji ima pola poena manje i tako dalje. Sutra sunčano i toplo, minimalna 9, maksimalna dnevna 19 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti. Vama hvala na pažnji. Prijetno.